Četvrti i zadnji med od originalnih medova jeste meddu sile ili med spoja. Ma ta'rifu meddu sile wa ma aqsamu? Kako glasi definicija medda sileta i koje su njegove vrste? Meddu sile huwa meddun khasun bi siletiha i dhamir allati lil mufrad il mudhakkar al ghaib. Med sileta je poseban med koji se veže uz mušku ličnu zamjenicu u trećem licu jednine. وهو ينقسم الى قسمين. I ovaj med se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta med silatin sugra, med malog spoja. وهو ان لا ياتي بعد الهاء همز. A on je u situaciji kada ne dođe posle h ili lične zamjenice hemze. Kao u primjeru lahu ma fi, vidimo da došao h, lična zamjenica, a posle njega nije došao hemze. Kao u primjeru kitabahu vara'a zahri, kitabahu vara'a zahri. Wa hadha al-qismu yulhaqu bil madd al-asli. I ova vrsta medda se pripisuje da je od originalnog medda. لأنه لا يجوز مده أكثر من حركتين. Zato što nije moguće da se produži više od dva haraketa. Druga vrsta ovog meda jeste meddu silatin kubra ili med velikog spoja. وهو أن يأتي بعد الهاء همز قطع. A to je situacija kada posle lične zamjenice ha dođe hemzet قطع ili odsječeno hemze. Mithl ما له أخلده, došao je ha, a posle njega hemze. وفاقه أحد, ويلحق هذا القسم بالمد الفرعي. I ova podvrsta medda se pripisuje da je od neoriginalnih medova.